Živimo u sadašnjosti, planiramo budućnost, ali moramo se prisjećati prošlosti, nerado jer su u pitanju teški dani i bolne uspomene i samo evociranje takvih sjećanja potresa, navode Srbi sa područja Ilijaša, Vogošće i Rajlovca. Ratovali su četiri godine da bi očuvali svoje živote i živote najbližih, svoje domove i manja, a nakon toga došlo je do crnog egzodusa koji je trajao tri mjeseca od decembra 1995. do početka marta 1996. godine bilo nam je na neki način bezbjednost ugrožena. Nijedan ni međunarodni zakon, ni, ni, niti vojna sila nije štitila Sarajevske Srbe, tako da da nismo mogli ostati, odlučili smo se da se preselimo na ove ovaj prostore i trive učvrstimo, učvrstimo temelje Republike Srpske. Danas smo ovdje prilika je da se prisjetimo tih teških vremena. Ovim ljudima u zavičaju je ostalo djetinstvo, mladosti, grobovi predaka, a mnogi su izgubili smisao života gubeći najmilije djecu, braću, sestre, roditelje. Bježeći od odmazde do jučerašnjih komšija, sarajevski Srbi sa sobom su ponijeli posmrtne ostatke svojih boraca. Mić Dušanka izgubila je sina jedinca u Ilijašu i prenijela ga na vojničko groblje u Sokocu. Bilo je teško, još je bilo teže kad smo išli drugi put da ga sananjujemo. Pošto sam ja išla u Ilijaš i dovezli ga i na Sokolcu mi je. Predsjednik udruženja građana prijatelji Ilijaša Milenko Zupur rekao je da se godišnica stradanja Srba i egzodu sa srpskog naroda iz Sarajeva mora obilježavati zbog novih naraštaja kako bi se upoznali i poštovali žrtve koje su položene za slobodu i stvaranje Republike Srpske. Prisjećamo se teških dana od prije 25 godina proljeća kada je izbio rat na prostorima Sarajeva gdje su ljudi sa područja Ilijaša Bogošće i Rajlovca, gdje su ratovali četiri godine da bi očuvali svoje kućne pragove, da bi očuvali svoju imovinu. Nakon svega toga je došlo do, do tog nesretnog egzodusa. Srpski borci u Sarajevu zaustavili su 36 ofanziva i odbranili svoje domove, a u toj odbrani poginulo je više od 7.000 vojnika i civila. Oko 120.000 Srba iz Ilijaša, Vogošće, Hadžića i Lidže, Rajlovca, Grbavice i dijela Starog grada napustili su vijekovna ognjišta i krenuli na prostor Republike Srpske. U Bijeljinskoj regiji se nakon egzodusa nastanilo najviše porodica sarajevskih Srba. Mnogi od njih i danas teško žive, mali je broj povratnika jer se nemaju gdje vratiti. Bezuspješno su podnosili zahtjeve za obnovu uništenih imanja, a i svjesni su nedobrodošlice, što se dokazuje i ostalim neuspješnim pokušajima ostvarivanja bilo kakvih drugih prava.